Pre 20 godina Odeljenje za transplantaciju kosne srži počelo je sa radom. Od početka godine urađeno je 9 transplantacija kod obolele dece, a u aprilu i maju predviđeno je još 5. Obilazeći institut, ministar zdravlja Zlatibor Lončar najavio je da će deo u kojem se vrše transplantacije potpuno obnoviti i prilagoditi potrebama pacijenata. Oni su za ovih 20 godina zaslužili da dobiju nove uslove i da povećaju kapacitete. Znači, to je naša strategija za dalje vezano konkretno ovde za institut. Da vas podsjetim da na Kliničkom centru Srbije, ja mislim u roku od meseci nešto dana treba da bude završen i prvi centar za transplantaciju odraslih, ovde se rade deca. Posle 2 decenije od početka rada odeljenja na Institutu za majku i dete, rade se svi oblici transplantacija, a broj izlečene dece je sve veći. Značajno je bolje. Značajno je bolje, jer potrebe prema broju stanovnika, potrebe Srbije za transplantacijom kosne srži su oko 30 dece. Pacijenti su najčešće deca koja boluju od leukemije. Trenutno se radi 25 do 27 transplantacija godišnje, što je na korak od zadovoljenja potreba, kažu u institutu. Pre 20 godina, kažu, bilo je nezamislivo ono što je danas moguće, zahvaljujući naporima lekara. U okviru obeležavanja 2 decenije od početka rada Odeljenja za transplantaciju kosne srži održana su i predavanja eminentnih stručnjaka na tu temu.